Selekcija regiona Zapadne Srbije nije uspela da odbrani prošlogodišnju titulu sa Memorijala Pera Jocić, jer je u finalu poražena od mladih fudbalera Beograda sa ubedljivih 4-0. Istim rezultatom je selekcija Istočne Srbije pobedila sastav Fudbalskog saveza Vojvodine u borbi za treće mesto. Mi smo svi u jednom ovdje istom, na jednom istom zadatku, znači sva su to deca koja treba da predstavljaju Srbiju sljedeće godine. Iz pobedničke ekipe Beograda dolazi najbolji igrač turnira, a to je Pavle Štulić. Ipak ono što je glavni cilj ovakvih turnira jeste to da se vide neka buduća imena srpskog fudbala. Ovo je ta jedna od interesantnih generacija, 2008. godište, momci od 15 godina pred kojima je blistava karijera. Ovakvi susreti mnogo koriste i nama u savezima i klubovima i da se igrače izmere između sebe koliko u ovom momentu vrede. Memorijalni turnir Pera Jocić ove godine je ujedno obeležio i pune dve decenije postojanja.